Što se tiče rada odseka sanitarne inspekcije za prvi kvartal 2019. godine, ukupno je izvršeno 277 pregleda, od toga 264 redovna, 3 kontrolna i 10 vanredna pregleda. Gledano po mesecima, u januaru mesecu smo kontrolisali ugostiteljske objekte, tačnije kafiće. Pošto su to prvi redovni pregledi, svi pregledi su rađeni sa kontrolnim listama. Zatim apoteke, i to konkretno kontrola dečje hrane u apotekama, i u zdravstvu opšta bolnica, odeljenja sa povećanim rizikom. U februaru mesecu kontrolisali smo sve kuhinje, kolektivne ishrane, u vrtićima, u školama, u objektima socijalne zaštite, odnosno Crvenog krsta, i cateringe sa uzimanjem briseva na proveru čistoće. Uzeto je ukupno 76 brisa u objektima za catering. U zdravstvu smo kontrolisali van bolničke objekte u planu mreže, odnosno ambulante. Izrečena je zabrana korišćenja vode za piće iz seoskog vodovoda Belo Polje zbog povećane mutnoće 6. februara. I u februaru smo od 18. februara krenuli sa primenom elektronskog inspektora, odnosno radom na e-inspektoru, kao i inspekcija rada i tržišna inspekcija. To je još uvek eksperimentalno, još uvek ne radimo samo to, takve vrste kontrole, ali znači krenuli smo sa radom, po neki objekat smo već i uradili. Što se tiče marta meseca, gledali smo škole i predškolske ustanove i objekte vodosnabdevanja, kako gradske, tako i seoske. Ukupno je u ovom kvartalu napisano 4 prekršajna naloga i pokrenuta jedna prekršajna prijava. Imali smo takođe i jednu savjetodavnu kontrolu u ovom kvartalu.